Takmičarska ekipa Šahovskog sportskog udruženja Crnogorac iz Lovćenca osvojila je prvo mjesto u Međuopštinskoj ligi Subotica i plasirala se u višu Sjeverno-bačku ligu. Tokom čitave sezone šahisti Crnogorca bili su vodeći na tabeli i sa 7 pobjeda i 2 neriješena rezultata jedini su klub u ligi bez poraza. Uspjeh su ostvarili Žarko Simović, Milorad Leđenac, Boris Raut, Ranko Spasić, Maksim Kaluđerović, Boris Traljić, Slobodan Simović, Žarko Vučinić i Veselin Simović. Pored uspješne ligaške takmičarske sezone, koja je krunisana prvim mjestom i ulaskom u viši rang takmičenja, istakao bih i sjajnu atmosferu u ekipi tokom čitave sezone. Šahisti su igrom i odnosom prema klubu pokazali visok nivo odgovornosti, a menadžment kluba je obezbijedio sjajne uslove za rad i takmičenje. Svi zajedno smo bili na visini zadatka i vjerujem da će ovaj uspjeh doprinijeti daljoj popularizaciji šaha u Lovćencu, posebno kod mladih. Ovaj ekipni uspjeh ostvaren već u drugoj sezoni takmičenja uz uspješnu organizaciju međunarodnih rapid turnira. Ove godine je 3. po redu. Zatim škola šaha za početnike i mlade ljubitelje ove drevne igre koju vodi učitelj šaha Đorđe Zvicer, kao i uspostavljena saradnja sa istaknutim šahistima, velemajstorima, internacionalnim majstorima iz Crne Gore i Srbije, saradnja sa Šahovskim savezom Crne Gore i sa Ministarstvom dijaspore Crne Gore. Rekao bih da sve to zajedno je doprinos našeg kluba da Lovćenac polako, ali sigurno zauzima prepoznatljivo mjesto na šahovskoj mapi Vojvodine, Srbije i regiona. U krajnjem, to i jeste cilj kojem težimo.